U Sportskom centru Park u Dimitrovgradu juče je održan 32. međunarodni skakački miting Jump 2026. uz učešće atletičara iz Srbije i Bugarske koji su se nadmetali u 4 sportske discipline – skoku u dalj, skoku u vis, trčanju i bacanju vorteksa. Najbolja takmičarka ovogodišnjeg skakačkog mitinga je Kristina Milenković iz atletskog kluba Vlasotince. Ova 15-godišnjakinja se takmičila u skoku u vis i skoku u dalj. 5.23 imala sam 3 prestupa i na zadnji skok sam se izvukla, a na skoku u vis 145. Na skoku u dalj mi je rekord 5.68, ali sad nisam uspela da skočim toliko zato što sam imala prestupi. U vis ovo mi je drugi put da skačem, prošli lično mi je bio 138, a sad sam skočila 145. Za najboljeg takmičara proglašen je 15-godišnjak Ivan Ivančev iz atletskog kluba Vraca koji je bio najbolji u skoku u vis. Републикански шампион за момчета по 16 години в България. Скок на височина, да. I koja je rekorda lična? Ами личен ми рекорд е 1,80, като днес успях да скоча 1,75. Може би ми е трета година да скачам тук. Kako si dovoljan? Ами доволен съм. Po prvi put ove godine na skakačkom mitingu nije bilo seniora i juniora. Predsednik atletskog kluba Balkan Aleksandar Markov zadovoljan je ovogodišnjim džampom. Mi ove godine smo bili da dođu juniori, međutim oni zbog juniorske Balkanijade koja je bila pre 3 dana u Rumuniji nisu mogli ni da dođu ni naši najbolji juniori. Takav je bio naš termin ove godine, međutim treba ipak da budemo zadovoljni što je bilo 70 mladih skakača iz Srbije i iz Bugarske, iz 8 gradova je bilo takmičara i bilo je puno naših takmičara koji su predstavili se i predstavili sebi naš klub i naš grad, tako da ovom manifestacijom trebamo biti zadovoljni. Da iskoristim priliku da se zahvalim svima oni koji su došli da isprate i da podrže svoje takmičare, koje rođake ili komšije, tako da kad se sve sabere ovaj miting je nekako možda bio drugačiji od ranih, ali ipak moramo biti zadovoljni. Mi toliko ulažemo trud za organizaciju, bez obzira da li su mlađi ili stariji. Na skakačkom mitingu ovog puta učestvovalo je preko 20 mladih atletičara iz Dimitrovgrada. Organizator skakačkog mitinga je atletski klub Balkan uz podršku Atletskog saveza Centralne Srbije, Sportskog saveza i turističke organizacije Caribrod i opštine Dimitrovgrad.